Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan, dobrodošlicu u dnevni magazin televizije Tuzlanskog kantona. Iza nas je veoma uspješna sportska sedmica. Futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine je po prvi put u historiji uspjela izboriti plasman na evropsko prvenstvo i to dva kola prije kraja kvalifikacija. Naša muška rukometna reprezentacija je sinoć pobjedila reprezentaciju Austrije u Bugarskoj i vratila se u igru za plasman na euro. Sjajan rezultat ostvarila je mlada bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar. Ona je u Beogradu u disciplini 100 metara delfin ostvarila rezultat 57-37 i tako je ispunila A normu za plasman olimpijske igre u Tokiju i to je jedan od najboljih svjetskih rezultata ove sezone u ovoj disciplini, tačnije drugi rezultat u svijetu. Vraćamo se našoj futsal reprezentaciji. Kao što sam i rekao, sjajan uspjeh naših futsalera. Plasman evropsko prvenstvo već nakon 4 odigrane utakmice u okviru kvalifikacija, 12 maksimalnih bodova, potvrda plasmana je pobjeda u oba meča protiv selekcije Rumunije. Svakako da naša ova reprezentacija zasluži apsolutnu i našu pažnju i evo krenut ćemo sa mojim gostima, to su upravo reprezentativci Bosne i Hercegovine, golman Darko Milanović, želim vam dobrodošlicu na naš studio. Dobar dan, hvala vam na poziv. I Srđan Ivanković, također je reprezentativac. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala. I naravno, odmah na početku, iskrene čestitke za sjajan uspjeh koji ste uspjeli ostvariti sa našim reprezentacijom. Hvala, hvala. S obzirom da si, Darko, evo ti prvi put u našem studiju u dnevnom magazinu, voleo bi da evo počnemo razgovor sa vama, da mi malo kažete vaš utisak nakon ove 4 utakmice. Prvo ste uspjeli ona prva dva kola pobijeti Sjevernu Makedoniju u Zenici i onda mimo svih očekivanja pobijedili ste i slobodno mogu reći jednu veliku reprezentaciju kao što je selekcija Srbije i to u Novom Sadu. I sada ove dvije odlučujuće utakmice protiv Rumunije, rekao bi dvije lagane pobjede, mada rezultat u Rumuniji to i ne pokazuje, ali ovaj u Zenici je bio zaista ubjedljiv. Da čujemo vaš komentar, a nakon toga ću i zamoliti i kolege da nam puste izvještaj sa ove utakmice protiv Rumunije u Zenici. Još jednom hvala vam puno na čestitkama. Pa eto, mi smo, ova reprezentacija je jako dugo vremena na okupu i uvijek smo igrali dobro, stalno nam je falilo to nešto malo da napravimo neki veliki rezultat kao što smo sada napravili ovo plasiranje na euro. Kada smo vidjeli grupu, vidjeli smo i pričali smo između sebe, onako poznajemo sve te reprezentacije i Rumuniju i Srbiju. Naravno, Rumunija i Srbija su bili veliki favoriti. Srbija je ekipa iz prvog šešira, Rumunija iz drugog. I tu je bila Makedonija koja je isto jako, jako dobra ekipa, ona je iz četvrtog šešira. Vidjeli smo svoju šansu tu, razmišljali smo prvo da što bolje odigramo tu prvu utakmicu, to je bila najvažnija utakmica, ta prva protiv Makedonije, gdje su se pokazali kao tvrd orah, pobjedili smo 2-1, ali nije bilo ni malo lagano. Drugu utakmicu u Srbiji, naravno Srbija veliki favorit, malo prije sam rekao, ekipa iz prvog šešira, ekipa koja je četvrta na UEFA-inoj rang listi. I prije te utakmice smo imali malih problema, putovali smo u Srbiju bez tri jako bitna igrača, Galića, Radmilovića i Jalađića. Ali tu smo se skupili, pokazali smo da smo prava klapa, prava ekipa i onako slobodno mogu reći iznenadili u Srbiji i pobjedili sa 4-2, gdje smo tu već vidjeli sebi veliku šansu poslije te dve prve utakmice i dve pobjede da možemo napraviti taj rezultat konačno. Treća utakmica u Rumuniji, isto smo odigrali vrhunsku utakmicu i mogu tako reći, nagradilo nas je pogodkom upravo i Ivankovića, pogodkom u zadnjoj minuti utakmice. Mogu reći da nam se isplatio taj naš trud, da smo nagrađeni, tako da kažem, za sve to što smo radili u Srbiji, u Makedoniji. I onda ta zadnja utakmica je... Prva meč lopta, poslije tri utakmice i 9 bodova u Zenici, ta utakmica protiv Rumunije bio je samo jedan cilj. Znači da se ostvari pobjeda. U nekim pričama i razmišljanja u poretku i sa bodom bi možda bili već na prvenstvu matematički, ali mi smo izašli na teren, odigrali smo perfektnu utakmicu, slobodno mogu reći, sa 5 golova ispratili Rumune, kvalifikovali se na to veliko takmičenje i
stvarno osjećaj je izvanredan. Pre nego što damo riječ i Srđanu Ivankoviću, ja bih rekao, on je naš već stalni gost u dnevnom magazinu, da pogledamo mi ipak kako je naša prezentacija u toj odlučujućoj utakmici protiv Rumunije, toj takozvanoj prvoj meč lopti, ostvarila ubjedljivu pobjedu. Nakon samo 4 odigrane utakmice u kvalifikacijama, futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine osigurala je prvo mjesto u grupi 4 i po prvi put u historiji izborila plasman na evropsko prvenstvo. Izabranici selektora Ive Kreze u četvrtom kolu su u Zenici savladali Rumuniju sa ubjedljivih 5-0 i tako dva kola prije kraja kvalifikacije ostvarili veliki uspjeh. U prvom poluvremenu, u kojem nije bilo puno uzbuđenja, jedini strelac za bosansko-hercegovački tim bio je Srđan Ivanković u 18. minuti. Tek što je počelo drugo poluvrijeme, u 21. mrežu gostiju pogodio je Nermin Kahveđić za 2-0. Na 3-0 povisio je kapiten Anel Radmilović u 25. a na 4-0 u 37. minuti svojim drugim pogotkom na utakmici Nermin Kahveđić. Konačnih 5-0 u 40. minuti postavio je Bilal Jelić. Naša reprezentacija je pobjedila u sva 4 meča u ovim kvalifikacijama, od kojih i 2 u gostima, Srbiju 4-2 i Rumuniju 3-2, dok su kao domaćini u prvom kolu također u Zenici sa 2-1 savladali Sjevernu Makedoniju. Na tabeli je Bosna i Hercegovina ubjedljivo prva sa 12 bodova, Srbija ima 5, a Rumunija i Sjeverna Makedonija po 2 boda. U preostala 2 meča koji nemaju rezultatski značaj za bosansko-hercegovački tim, naša reprezentacija će igrati sa Sjevernom Makedonijom u gostima 8. aprila i 6 dana poslije u Zenici protiv Srbije. Evropsko prvenstvo će se od 19. januara do 6. februara naredne godine igrati u Holandiji, a pored domaće reprezentacije i Bosne i Hercegovine za sada su plasma među 16 učesnika eura osigurali još Hrvatska, Rusija, Azerbejdžan, Španija i Italija. Ubjedljiva pobjeda 5-0 protiv Rumunije. Srđane, imali smo priliku da razgovaramo nakon one prve dvije utakmice protiv Sjeverne Makedonije i Srbije i tada si rekao da ništa nije gotovo, iako je već bila ta neka bodovna zaliha u odnosu na protivnike. Rekao se, nema euforije, moramo biti ozbiljni. Ove dvije naredne utakmice su odlučujuće protiv Rumunije i evo, uspjeli ste, dobili ste obje utakmice, posebno ona prva gdje ste vi postigli taj pogodak koji je i rekao Darko u posljednjoj minuti za pobjedu 3-2 i evo načeli ste ih ovdje u Zenice, tako kaže. Vaš komentar nakon ovih duela protiv Rumunije? Pa dobro, evo, koliko se sjećam, tad smo možda govorili neka očekivanja da bi bod ili 3 možda bili dovoljni s te dvije utakmice, tako smo i govorili za Srbiju, bod, izgleda da nam ta nekako taktika ide na ruku kad malo spustimo očekivanja, ali eto, pokazali smo stvarno da ovaj put zaista vrijedimo da smo dosljedni evropskog prvenstva. Zaista ste pokazali da ste prije svega jedna odlična klapa, zaista jedna sjajna atmosfera, to se moglo vidjeti na svakoj utakmici da je vlada u reprezentaciji, ali da sigurno posjedujete to znanje za evropsko prvenstvo. Pa jeste, svakako. Onako nekako bih, ono što je meni poslije prve utakmice sa Rumunijom došla na inspiraciju je gledajući te Brazilce koji igraju za Rumuniju, nekako mi nije bilo tu nekih emocija, jer ipak grb, pogotovo reprezentativni, nije nekako džabe da se nosi tu na lijevoj strani, ipak je tu srcem se treba igrati za reprezentaciju, a to smo mi apsolutno pokazali. Vidjeli smo zaista da je vladala očigledna nervoza u reprezentaciji Rumunije, to se moglo primijetiti obje utakmice. To recimo nije bio slučaj sa reprezentacijom Srbije ili Sjeverne Makedonije. Da, pa dobro, mislim generalno Rumuni su vjerojatno iznenađeni, pogotovo i tom prvom, a pogotovo ovom drugom utakmicom, nisu očekivali. Generalno, čitava Evropa je iznenađena pokazanim našim kvalitetom. Ali opet kažem, to nije slučajno. Generalno, svih ovih godina od kada je futsal došao na bosansko-hercegovačku scenu i svi oni ljudi koji su se zalagali nesebično za futsal, oni trebaju da budu ponosni generalno na sve ovo. Evo i danas ovo što se dešava, pokazatelj da generalno pravi rad, kad se pravi rad dešava, da ne može da izostane rezultat. Tako. Darko, evo gledalci su imali priliku, oni koji nisu, a vjerujem da su oni rijetki koji nisu gledali uživo prenos te utakmice, da vide jednu prečku koju ste vi pogodili s gola. Nago, tada su Rumuni uveli tog dodatnog igrača, izvali golma, a naša reprezentacija to ne radi. Naša reprezentacija ima vas, kad je potrebno, vi idete u napad. Pa da, nije ovaj... To je jedna vrsta taktike, jel tako, koja je do sada upala? Nije rijedak slučaj da kada ekipa gubi, krene na sve ili ništa, go je prazan, ja sam tu, lopta mi se odbila, pokušao sam, uvodio sam prečku, a mi što igramo, mislim, mi smo prepoznatljivi po toj igri, imamo takve igrače da možemo da igramo taj sistem igre 5-4, tzv. Višak,
i dosta smo se dobro uigrali, mislim, evo, sad nam je u ovom slučaju, mislim da nam je donio rezultat, jer dosta posebno je ta taktika pala, ako se ne varam, u Novom Sadu protiv Srbije, zaista ste i tu, čini mi se, i izbunuli. Jeste, baš posebno protiv Srbije, gdje smo, Srbija je jako kvalitetna reprezentacija, malo prije sam rekao, i mislim da smo samo s ovom igrom mogli im parirati, jer u igri 4-4 su jako uigrana ekipa, imaju glavu i rep, što se kaže, sa ovom igrom, našom taktikom, 5-4, mislim da smo i tu malo poremetili, da smo zbog toga, ajde, mogu reći, pobjedili. Srđane, evropsko prvenstvo je tu, cilj je ispunjen, sada još dvije utakmice ostaju u kvalifikacijama, Sjeverna Makedonija gostovanje i domaća protiv Srbije, rezultatski nevažna, rekli bi, ali sigurno i te utakmice će imati značaj za našu prezentaciju. Pa, vjerujem da će to ući maksimalno ozbiljno. Pa svakako da hoćemo, za nas ima značaj, jer generalno, evo, nismo ni bili svjesni, mi smo već nizali 8 pobjedu u nizu, to je falilo možda ovoj reprezentaciji da se normalno navikne na pobjede. Generalno, skupljat ćemo bodove što se tiče rejtinga, da što bolje kotiramo na FN-oj rang listi i naravno da obradujemo još jednom ponovo naše navijače, našu publiku koja je stvarno ovaj put u velikom broju bila svim srcem uz nas. A vi ste evo jedna od 6 reprezentacija, ako se ne varam, koji su već osigurale plasman na evropsko prvenstvo. Na evropskom prvenstvu je 16 selekcija, a za gledalce koji ne znaju, 8 pobjednika grupa, 6 najbolji drugoplasirani i preostali dvije će li tako igrati baraž i domaćin. Da. Reprezentacija Holandije. Evropsko prvenstvo je od 19. januara do 6. februara naredne godine. Zna se, evo, igraće su u Amsterdamu i Groningenu. Evropsko prvenstvo je tu, vjerovatno već razmišljate o tom žrijebu, pa možemo li govoriti o nekim očekivanjima koga bi voli u toj grupnoj fazi, recimo na prvenstvo Evrope? Još uvijek se ne znam jakosne grupe, da, ali evo, postoji li kakva želja? Jeste. Pa, ja ne znam, ja sam zezao se sa Srđanom. Recimo da bi volio Azerbejdžan da dobijemo u grupi i naš igrač iz Bolinja. Tiago Bolinja je igra za Azerbejdžan. Igrali smo sa Azerbejdžanom prije 3 godine te kvalifikacije za evropsko prvenstvo u Azerbejdžanu. U Baku tu smo izgubili 5-4 od njih, pa eto, meni bi oni bili želja da im se revanširamo i da odigramo sa njima. U taj moment su jako kvalitetna reprezentacija. Srđane, isto pitanje. Pa dobro, evo, generalno nama je to prvo veliko takmičenje. Tu svakako da ćemo dobiti jednu možda jako kvalitetnu ekipu kao što su Španija, Italija, Rusija. I to je onako dobro da mi vidimo gdje smo i da pokažemo koliko zapravo možemo da pariramo tim reprezentacijama. A ovo ostalo ne znamo, stvarno ne znamo koga bi mogli da dobijemo. Što se tiče želja, nije nam u suštini bitno. Ono što nam je bitno da prije svega budemo svi zdravi i da ostanemo na ovakvom broju kakvom smo sad i da zadržimo ovakvu atmosferu. A ono što se tiče generalno individualnog kvaliteta koji posjedujemo i sad ove atmosfere, svakako da će generalno i sad je evropskoj javnosti postalo malo čudno i interesantno to kako mi igramo, a to je svakako vanserijski kvalitet Darka Milanovića kojeg smo mi dobili, koji nam je trebao da postanemo ozbiljna reprezentacija i sa takvom igrom generalno možemo parirati svima. Mi ćemo svakako o reprezentaciji, o šansama i očekivanju evropskog prvenstva još govoriti još dok se završi kvalifikacija, kad bude obavljen i žreb, kad budemo znali ko su to protivnici. A evo za kraj razgovora, s obzirom da ćemo mi u nastavku emisije govoriti o klubskom futsalu Bosni i Hercegovini, o Premier ligi, oba ste članovi futsal kluba Salnes Tuzla City, tu je i treći reprezentativac, nažalost danas nije sa nama, Arnautović. Evo, u subotu ste izgubili jednu utakmicu domaću ovdje protiv ekipe Policajac, međutim, pitanje o kakvom ste sastavu igrali, vi ćete nam svakako reći, a i osigurali ste tu drugu poziciju u play-offu i sigurno da sad ove utakmice vam služe da se što bolje pripremite za taj play-off. Pa jeste, da, ovu zadnju utakmicu protiv Policajca smo bili znatno oslabljeni, nije igralo nas 6-7 igrača standardnih. Ja bi ovom prilikom pohvalio rad našeg kluba, futsal klub Salinas Tuzla City, jer i ovaj uspjeh reprezentacije dosta je dobro se radi u klubu, znači imamo ovdje kod nas u prvenstvu, znači Salinas i Mostar Stari Grad gdje su stvarno velika ulaganja u klub, dosta dobri igrači, dolazi je sama činjenica da kod nas u ekipi igra taj Tiago Bolinja iz Brazila, da igra Mladen Kocić, Slobodan Rajčević, ne znam, nija Gale Tomić, u Mostaru isto imamo i igrača sa strane, znači ulaže se u sport, dobri su treneri, naravno, da
naš trener Predrag Rajić, svi znamo kakav je to trener, onda Sloboda, ovaj Zoran Rakičević, trener golmana, slobodno mogu da kažem bez imalo da je to najbolji trener golmana futsala u Evropi. Jako dosta dobro se radi, dobro se trenira i naravno da je to ovaj i posticaj nama igračima da budemo što bolji i evo sada smo napravili taj rezultat, dosta znači to ulaganje u futsal. Srđane, stvarno bi bila velika senzacija da finale play-offa ne igraju Salonis Tuzla City i Mostar Stari Grad. S vama smo mnogo razgovarali do sada o samom klubu. Evo za kraj da nam kažete kakva su očekivanja, može li Salonis Tuzla City odbraniti titul prvaka Bosne i Hercegovine? Pa naravno da može. Ovako gledajući, sve pohvale idu Mostaru i Salinesu na onome što rade već u proteklih par godina za našu ligu, ali nažalost kažem, zato što su to samo dva kluba u našoj ligi koja ozbiljno rade, mi se nekako nadamo da će ovaj naš uspjeh, odlazak na evropsko prvenstvo, malo da popularizuje još više ovaj sport i da se malo više sredstava ulažu u to i da dobijemo još neke ozbiljne klubove koji će ozbiljno da rade, jer nekako je praksa do sad bila da se svi mi igrači razvijamo kroz turnire kojih masovno ima po našoj državi, ali evo sad su se pojavili Mostar i Salinas gdje su se igrači počeli razvijati i nadamo se eto da ćemo skupiti još veći kvantitet igrača i mladih i da ćemo iz toga da dobijemo kvalitet gdje ćemo postati stabilna evropska i liga i reprezentacija i da će naši klubovi u evropskom takmičenju kotirati jako dobro. Tako. Ja vam zahvaljujem na odvojenom vremenu, zaista još jednom iskrene čestitke za veliki uspjeh, želim vam da tako nastavite, evo da krenemo ovako redom, da prvo sa Salonisom odbranite titul prvaka, pa onda na evropskom prvenstvu da postignete što bolji rezultat. Hvala vam puno, ja bih sam još rekao za kraj, zahvalio bi se svim navijačima širom zemlje, jer ova situacija oko korone i svega, znači tu smo izgubili dosta jer nismo imali publiku, da. Mislim da bi sad u areni u Zenici bila sigurno prepuna arena, ali stalno dobijamo poruke, podrške preko društvenih mreža i stvarno nam to, naravno, jako puno nam to znači. Evo, ovom prilikom samo da se zahvalim svima. I ono što je jako bitno je generalno medijska pažnja i svi, ovim putem se stvarno zahvaljujemo svim medijskim kućama. Hvala.